You are the boy. It says a boy. It was a It says girl. a girl. It was a girl. Kako kući. To je tako. Vidi mi je ti imaš ovo. Ili imaš Fairy. ovako. To je fairy. To je fairy. Ote ja. Ote mama. Ote mijaka. Ote mija. Ote stati. Šta ti stiče? Šta ti mi skupiti? Kada ti mija. Onda kad. Super mija. Super Mija. Super bad. To je neki baby smija. Super baby. Super baby. Super baby. Super baby. Evo Mija, ti imaš ovakvu kućicu, imaš ovakvu kućicu. Ima si kitchen, vidi. This is baby. This is babies. And what's this? To kupiti to baby. Ovo ću kupiti čubi. Kad mama rodi baby, kupit ću. Hoće mi ja biti... Ko će Mija roditi? Sista. Hoće mi ja biti sista. A šta će biti, Andrej? Ali će Blackwood. Ali će biti big sista. Big sister. A hoće biti little sister ili little braća? Big sista. A šta će mama da rodi? Baby. Ali ja bude Baby. big sista. Hoće brata ili seku rodi? Šta će? Hoće baby boy ili baby girl? Girl boy. So that baby. Super A baby. šta će mama rodi? Boy ili girl? Go. A? Hoće to da kupi Mija. To je kupi Mija. To da kupimo. Pa imaš li To para? ćemo Mija? Mi imaš li para? Pa imaš li para, Mija, to da... Ima para. Pa gdje si ti? Mija će to vosti. Ali će to vosti. A Mija, gdje su pare? Hoće Mija. To. Hoće Mija. Skude. Skude. Mija kaže. Kaži skude. To će Andrej i Mija se vosti. A Mija, imaš li para? To će tata. A to će mama. A Mija, odakle ti pare? Hoće to će Mija da vodi na ulici. A to će Andrej vosti na ulici. Samo moraš se paziti čega kad voziš po ulici. Moraš se držati. A šta je tata ovako? A šta je ovo, Mija, ovdje? A ne. Jel srećo? Šta je ovo? Šta je to? Swimming pool. Eno i Andrej kiše i on će se prehladiti. Od kako se lula. Od kako se... Wii! Šta je to, Mija? Wii! Sit down, crow. Evo tata. Ostate baciti. A gdje smo vidjeli ovakvu kućicu, Mija, kad smo išli? Ovo ovako ovdje. Ošte... Ništa ona neće mene Ošte da... Mija jumping, to će pasti Mija. Mija, pasti, da. Ošte se na ljulati, to će se... Andrej. Tu će ispustiti, ja. Slide. Šta je ovo, Mija? Sejdo. Jeste. Moja Mija kako se prehladila. Snimama. Ko je ovo? Ko je To je srećo? neka seka. Tu kako piše. Ćemo ići spavati, Mija? Kako? Pana. Mija, bedtime je. No. Bedtime. No. Mija. No. Mama gasi svjetlo. Nećemo ga. Ja baby.
Babies everywhere. To sam ja roditi bebu. Kad ćeš ti roditi bebu? Ko porasteš? A tek sister. Mama će roditi bebu i ti ćeš biti Neće, mama još odakle Tek što. sister. Ona je bila tu kada